Gatački borci naredne godine 7. avgust, odnosno dan Gatačke brigade, dočekaće kraj monumentalnog spomenika u samom centru grada. Ovo je spomenik za više od 50 boraca koji su svoje živote dali stvarajući Republiku Srpsku. A obzirom da ni jedan dio Gatačke teritorije nije bio direktno ugrožen, predstavlja zaista veliki broj poginulih, ističe predsjednik boračke organizacije opštine Gacko Slobodan Ilić i dodaje. Spomenik sa puno simbolike koji se nalazi ovdje u samom centru grada gdje i pripada takvo obeležje da se gradi. Predstavljaće mnogo za naš borce, za porodice, prvenstveno porodice poginulih boraca, za generacije koje dolaze. On se nalazi ovdje u centru grada gdje su raskrće svih puteva. Ovdje su putevi koji voze prema jugu, prema istoku, prema zapadu i sjeveru. To su putevi koji su se gatački borci kretali za vrijeme odbrambeno-otadžbinskog rata. Obzirom da se radi o lokaciji u samom centru grada, na početku je bilo mnogo posla, od pripremanja podloge, izmještanja instalacija i dizanja temelja, kaže načelnik odjeljenja za prostorno planiranje Aleksa Zelenović. Sada ide srednji dio sa ukrštenim betonskim platnima, koji je parabolično oblika i on ide do krune koja će biti na samom vrhu, on ide do kvote 5,80, a sa krunom visina je 8,48 metara na koju ide i krst. Znači, otprilike dolazi pod tijeme, ispod samog tijemena, ne tijemena, nego okapnice, krova na staroj opštini. Uklapa se u taj ambijent. Mi taj objekat pravimo da bude trajan, monumentalan i da dobije takav izgled, takvu formu i takav kvalitet koji će ostati sigurno zabilježen u narednih 100 godina i više kao vrhunsku građevinu. Uzimajući u obzir činjenicu da dolazi period zatišja u građevinskoj sezoni, očekuje se da se radovi nastave na proljeće. Za to vrijeme radit će se na dorađivanju detalja zbog vremenskih prilika u opštini Gacko. Pa mi planiramo po najboljim našim željama i pretpostavkama, s obzirom da smo ovih dana uradili neku dinamiku radova na proljeće, da bi završetak svih radova, znači da komplet spomenik sa okruženjem bude završen do dana brigade 7. augusta i naredne godine. Za izvođača radova izabrano je preduzeće Konstruktor Inženjering DOO Bileća, a finansira se iz kreditnog zaduženja za uređenje centra grada. Njegova vrijednost procjenjuje se na više od 160.000 konvertibilnih maraka, uz dodatnih 30.000 konvertibilnih maraka koje će biti uložene u rasvjetu.